U rehabilitaciju djece s teškoćama u razvoju, ali pomoću terapijskog jahanja, vjeruje ova volonterka. Maja je svoju empatiju i želju za pomaganjem spojila s ljubavi prema prirodi i konjima, te je svoju sreću pronašla u udruzi Don Quixote. U ovoj udruzi sam prvenstveno voditeljica terapijskog jahanja, a nakon toga se i bavim građevinarskim radovima po imanju i bavim se nabavkom sjena i zobi za konje. Isto tako sudjelujem u vodstvu udruge. U građevinskim radovima Maja troši višak energije, a s motornom pilom u ruci snalazi se kao riba u vodi. Ovaj traktor zapravo smo ga pokušali nabaviti, nadamo se da će se netko ili javiti ili kad vide sve ovo kako je i vrijedna i dobro, da će se možda neko i na pomoći u nabavci samog traktora. Iako još nemaju traktor, ovo se imanje nedaleko od Zagreba može pohvaliti s 5 terapijskih konja. Ovo uz mene je Maro, on je konj koji je došao iz Šibenika, ima 8 godina i on je super terapijski konj, inače je mirne naravi i jako je dobar. U protekloj godini Maja je odradila 758 volonterskih sati. U udruzi je ukupno 18 redovitih korisnika koji jašu na tjednoj bazi. Ova studentica edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta skrbi o njih 7.